Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac rekao je na prijemu upriličenom za svjetskog šampiona u profesionalnom boksu Muamera Hukića da je on uzor mladim ljudima, iako je boks u Srbiji u velikoj krizi. Biševac, koji je diplomirani ekonomista po struci, svojevremeno je imao uspješnu karijeru u amaterskom boksu, a kasnije je bio i direktor Sportskog savjeza Novog Pazara. Hukić je 19. novembra u Hanoveru pobedio Ukrajinca Dmitra Kučera, odbranivši tako IBO svetski pojas u kruzer kategoriji, osvojen 9 meseci ranije trijumfom nad Britancem Olom Afolabijem. Tom meču prisustvovao je i Biševac, koji je rekao da su Novi Pazar i država ponosni na 32-godišnjeg šampiona. On je najbolji primjer za sve mlade ljude, sportiste koji će se bave sportom, da se jednim napornim radom i treninzima može stići do svetske titule. Kažem, primjer svim mladim ljudima, a ujedno je najbolji ambasador našeg grada. Znamo da je zadnji meč, njegov meč prinosilo 94 zemlje i da je to najbolja popularizacija, najbolja propaganda našeg grada. Biševac i Hukić su razgovarali o aktuelnom trenutku boksa koji je u celoj Srbiji na niskim granama. Složili su se da je najpre potrebno obezbediti uslove za trening i stručni kadar. Ljubitelji boksa u Novom Pazaru izuzetno poznaju i cene premenitu veštinu, a izuzetno cene i ponosni su na rezultate Muamera Hukića, jer znamo biti šampion, svetski šampion, profesionalni, da malo koja zemlja ima, a mi imamo njega, kažem, kao grad, tako da je on veliki uzor i sigurno će da će biti njegovim stopama krenuti mnogi mladi ljudi. Hukić smatra da u Novom Pazaru ima dosta talenata za boks i sport uopšte. Naša omladina ovdje, posebno u Novom Pazaru i okolini, ima mnogo dobre talente, jake talente i nekako da vidi da se forzira ta talent. Danas trenujem omladina s puta da se bavi sportom, jer sport je najbolja reklama za svaku državu. Trijumf nad Kučerom bio je 40. u karijeri uz nerešen ishod i 3 poraza. Imao sam mnogo jaku borbu protiv mnogo jakog protivnika, pošto znate, kad se boksuje za prvenstvo svijeta, gore je uvijek vazduh tanak. I nažalost sam boksovao skoro cijelu borbu sa hendikepom. U četvrtu rundu sam bio slomio ruku i sam boksovao 8 rundi sa slomljenom rukom i pobedio. I sad imam nadu da se ovo brzo da ozdravim i da boksujem najverovatnije u martu. Muamer Hukić je otkrio da mu je jedan od prioriteta ujedinjenje titule u kruzer kategoriji.